Ojačati odnose Srbije i Francuske, pre svega ekonomsku saradnju, zaključili Vučić i Vals u Parizu. Za migrante 755.000 evra od Banke za razvoj Saveta Evrope. Pritvor do 30 dana i za direktora i trenera zbog utapanja dva brata u Srebrnom jezeru. Premijer Francuske Manuel Valls poručuje danas da Francuska podržava Srbiju na evropskom putu i želi da učestvuje u njenom ekonomskom napretku. Valls je čestito premijeru Aleksandru Vučiću na, kako je istakao, briljantnim rezultatima postignutim tokom poslednjih izbora i naglasio da je to jasan mandat za sprovođenje politike za koju se srpski premijer zalagao i u svom poslednjem mandatu. Francuski premijer je, kako se navodi u saopštenju vlade Srbije, rekao da je odnose dveju zemalja neophodno jačati sa posebnim osvrtom na ekonomsku saradnju. Francuska podržava Srbiju na evropskom putu i želi da učestvuje u vašem ekonomskom napretku, istakao je Valls na sastanku sa Vučićem u Parizu. On je premijeru Vučiću preneo želju francuskog predsjednika François Hollande da u što skorije vreme posjeti Srbiju i istakao da bi to bio dobar početak nove etape u razvoju ekonomske saradnje i privlačenja što većeg broja srednjih preduzeća da investiraju u Srbiji. Premijer Vučić uputio je poziv predsjedniku François Hollande i premijeru Manuelu Valsu da u što skorije vreme posjete Srbiju. Srbija će dobiti 755.000 evra namenjenih izbeglicama i migrantima u našoj zemlji, pošto je danas u Parizu potpisan ugovor o dodeli bespovratnih sredstava između Srbije i Banke za razvoj Saveta Evrope. Ugovor je potpisan tokom sastanka predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića sa direktorom Banke za razvoj Saveta Evrope Rolfom Venzelom, saopšteno iz vlade. To je nastavak pomoći od 2,5 miliona evra koje je Banka za razvoj Saveta Evrope već implementirala i najava novih grantova vladi Srbije za njene buduće potrebe kako migranata, tako i lokalnog stanovništva. Evropska unija mora da reši problem migrantske krize na svojim granicama u Bugarskoj i Grčkoj, jer iako ćemo prihvatiti svoj deo odgovornosti i nastaviti da budemo solidarni, morat ćemo u jednom trenutku da donesemo odluku, poručuje danas premijer Srbije Aleksandar Vučić. Ne može Srbija da bude prva i posljednja odbrana Evrope, to neko mora da reši na granicama Grčke i Bugarske. To su zemlje Evropske unije, rekao je Vučić. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da je njegova poseta Rusiji ranije dogovorena sa kabinetom Vladimira Putina i da su spekulacije da odlazi zbog referenduma u Republici Srpskoj čije održavanje kaže gotova stvar. Nije presudna činjenica da li ja idem ili ne 22. septembra u Rusiju, nego je presudna naša odluka da taj referendum sprovedemo, rekao je Dodik, odgovarajući na pitanje zašto tri dana uoči najavljenog referenduma ide u Rusiju, kada i sam kaže da je jasan stav Rusije o tom pitanju. Referendum je gotova stvar, on će se održati 25. septembra, sve tehničke i druge pripreme su urađene, rekao je Dodik, koji je dodao da je sastanak u Moskvi dogovoren prilikom njegove ranije posete Sankt Peterburgu. U prvoj polovini sljedeće godine trebalo bi da bude sve spremno za početak rada specijalizovanih veća Kosova, najavila je danas sekretarka tog suda Fidelma Donlon. Kako rečeno prilikom predstavljanja novog suda, koji bi trebalo da se bavi zločinima na Kosovu, sada je u toku proces izbora sudija. Iako se u ranijim najavama izrečito ne spominje OVK, podsjeća se da će sud voditi sudske postupke o navodima koji proističu iz izveštaja Parlamentarne skupštine Saveta Evrope od 7. januara 2011. godine, a u kojem se iznose navodi o teškim prekograničnim međunarodnim krivičnim delima. U tom izveštaju specijalni izvestilac Saveta Evrope Dick Marty pisao je o zločinima nad otetim Srbima na Kosovu i Albaniji i izneo sumnje da su nekim od njih u Albaniji vađeni organi kojima je kasnije trgovano. Za glavnog tužioca imenovan je David Švendiman. Sud će zasedati u Hagu, a činit će ga međunarodne sudije i tužioci. Sudija za prethodni postupak Osnovnog suda u Velikom Gradištu odredio je pritvor direktoru osnovne škole Karađorđe iz Rače Kragujevačke i treneru, koji je pomoćni radnik u toj školi, Zoranu Jovanoviću i Marku Glišiću, u trajanju do 30 dana zbog uticaja na svedoke, rečeno je Tanjugu u tužilaštvu u Velikom Gradištu. Ranije danas Jovanović i Glišić su saslušani u osnovnom javnom tužilaštvu u Velikom Gradištu. I Draganu i Milinki Stanković iz Niša osumnjičenim da su iznajmili pedalinu bez sigurnosnih pojaseva dvojici braće, koji su se u nedelju utopili u Srebrnom jezeru, određen je pritvor do 30 dana, rečeno je danas Tanjugu u osnovnom sudu u Velikom Gradištu. Svi osumnjičeni se terete za krivično delo teška dela protiv opšte sigurnosti. Braća Nikola i Stefan Petrović, obojica neplivači, utopili su se u nedelju 11. septembra u Srebrnom jezeru.
Predsednik Srbije Tomislav Nikolić čestitao je danas srpskim paraolimpijcima Nemanji Dimitrijeviću i Laslu Šuranjiju osvajanje bronzanih medalja u Riju u disciplinama bacanje koplja i malokalibarska puška 50 metara ležećim stavom. U čestitki Dimitrijeviću Nikolić je naveo da njegov uspeh inspiriše celu Srbiju, pružujući primer kako se srcem bori za svoju zemlju i istovremeno pomeraju granice svojih mogućnosti. Obraćajući se Laslu Šuranjiju, Nikolić je zahvalio za dve medalje kojima je obradovao svoju zemlju i postigao za nju istorijski uspeh. Hvala vam na radosti koju ste nam priredili, poručio je Nikolić. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčno i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom od 28 do 32 stepena Celzijusa, saopštio je danas Republički hidrometeorološki zavod. Samo ujutru po kotlinama i duž rečnih tokova bit će kratkotrajnih magla. Jutarnja temperatura u većini mesta bit će od 12 do 17 stepeni, samo na jugoistoku oko 8, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.